U toku sam sa onim što radi predstavništvo Srbije u Njujorku, znam većinu relevantnih informacija i mi smo i ovu sjednicu Narodne skupštine stavili za 22. kada se možda očekuje neki datum kada bi moglo biti glasanje. S tim u vezi bi mi možda mogli da pre ove stavimo još jednu vanrednu ili rad ovih primjeni posebnu ili da jednom tačkom dnevnog reda reagujemo na sami tekst, na sami akt usvajanja ili neusvajanja rezolucije. Tako da u potpunosti smo spremni, vi znate da je i vlada uputila Savetu bezbjednosti ozbiljan dokument i ono što sam u obavezi da kažem, a vas molim ko želi, zato što su to fakta, da to nanese, podnese ili prenese van ovog reality dijela politike, da Bosna i Hercegovina nijednim svojim organom i odlukom nije podnijela Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija zahtjev niti rezoluciju na usvajanje. Da bi Bosna i Hercegovina podnijela neki dokument bilo gdje, potrebna je odluka predsjedništva koja ne postoji, jer su znali da će Željka Cvijanović to osporiti vetom, potrebna je odluka Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja ne postoji jer znaju da bi Srbi entitetskim glasanjem spriječili takvo usvajanje, mogla je poslužiti i odluka Doma naroda, koja također ne postoji jer znaju da klub Srba, možda i Hrvata, ne bi glasao, a klub Srba sigurno za to. Ovdje čak nema ni odluke parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Ključna činjenica, jedan od argumenata koji su važni za dokazivanje da je ovo, da kažemo, kukavičije jaje koje će izleći podjele i nesreće u Bosni i Hercegovini i to da Bosna i Hercegovina nije formalni tražilac ni autor rezolucije, nego da je to privatni akt kršenjem Ustava Zlatka Lagumdžije uz podršku nekoliko velikih sila. Tačka.